Ruske službe uhapsile su stanovnika Moskovske oblasti direktora kvaliteta jedne fabrike aviona pod sumnjom da je prosljeđivao tajne vojne informacije Ukrajini. Federalna služba bezbednosti Rusije saopštila je da je uhapšeni muškarac fotografisao opremu i crteže ruskih borbenih aviona i prosljeđivao ih ukrajinskom državljaninu koji je radio u ukrajinskoj fabrici aviona. Državljanin Rusije je optužen za veleizdaju zbog prenošenja informacija Ukrajini na štetu bezbednosti Ruske Federacije, navodi se u saopštenju. Prema Federalnoj službi bezbednosti, stanovnik Moskovskog regiona, dok je bio na poziciji direktora kvaliteta određene aviofabrike, imajući pristup dokumentima sa oznakom strogo poverljivo, fotografisao je fragmente crteža, detalja opreme vojne avijacije, prenosi RIA Novosti. Putem kanala elektronske komunikacije on je prosljeđivao informacije o ukrajinskom državljaninu, radniku aviofabrike u Odesi. Otvorena je istraga u slučaju izdaje zemlje, navodi Federalna služba bezbednosti.